Prema zvaničnom kursu Narodne banke Srbije, 1 evro danas košta 117,21 dinara, 1 dolar 104,29 dinara. Cijena pšenice na Novosadskoj produktnoj berzi iznosi 22,5 dinara po kilogramu bez PDV-a, a kukuruza 21 dinar bez PDV-a. Cijena nafte na međunarodnom tržištu porasla je 1,34%, pa barel košta 79,55 dolara. Vreme u Srbiji će biti veoma toplo i Automoto Savez Srbije savjetuje vozače da izbegavaju najtopliji deo dana za vožnju. Za putnička vozila na graničnim prelazima Preševo i Gostun na izlazu iz zemlje zadržavanja su oko 20 minuta. Na teretnim terminalima kamioni na prelazima Batrovci i Šid zadržavaju se 4, a na Horgošu i Kelebiji 3 sata. U Srbiji danas pretežno sunčano i veoma toplo, posle podne uveče i tokom noći u Vojvodini, zapadnoj i centralnoj Srbiji jak razvoj oblačnosti sa pljuskovima i grmljavinom, vetar slab i umeren, južni jugoistočni, najniža temperatura od 17 do 24, najviša dnevna od 33 do 38 stepeni.